Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sutra dolazi u Banja Luku. S njim je značajna pomoć Srpskoj, u kojoj su i sanitetska vozila za 15 lokalnih zajednica. Delegaciju Srbije, koju će predvoditi predsednik Aleksandar Vučić na aerodromu u Banja Luci, dočekaće predsednica Republike Srpske Željka Cvijanović i srpski član predsedništva BiH Milorad Dodik. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić dolazi u Banja Luku i donosi donaciju vrijednu 2,7 miliona evra. Između ostalog, za domove zdravlja širom Srpske stiže 15 sanitetskih vozila. Vučić je prvi put u posjeti Banja Luci kao predsednik Srbije. Dočekaće ga srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik, a teme će osim donacije vozila biti brojne. Razgovaramo o tome na kojoj o realizaciji do sada pružene pomoći Srbije za izgradnju objekata širom Republike Srpske. Razgovarat ćemo o političkim i ekonomskim pitanjima naše saradnje. Vučić je predsjednik Srbije, za nas je Srbija naša matična zemlja i veoma se radujemo toj poseti. Donirana vozila biće raspoređena u 15 lokalnih zajednica od istočnog Starog grada do Novog grada, rekao je ministar zdravlja Alen Šeranić. 15 uglavnom manjih opština će biti korisnici ovih vozila kroz svoje domove zdravlja. Vrijednost cijele donacije iznosi 1.466.000 konvertibilnih maraka i upravo će to podići kvalitet kako rada službe hitne medicinske pomoći, tako i kvalitetnijeg pružanja zdravstvene zaštite, pogotovo u ovom periodu same epidemije virusa korona. Ja koristim svakako priliku da iskažem zahvalnost Republici Srbiji na čelu sa predsjednikom Vučićem iz nekoliko razloga, ne samo razloga ove donacije, nego i stoga što su bili uvijek uz nas kada je trebalo. Pojedine opštine imaju sanitetska vozila stara i preko 20 godina, rekao je Šeranić, zbog čega je ova donacija izuzetno značajna. Očekuje se da će Vučić oko 10 časova obići Univerzitetski klinički centar Srpske kada će i predati vozila. Mi se radujemo toj posjeti i to će biti prilika da se zahvalimo za sve što je Srbija uradila za naše ljekare, za edukaciju i za naše pacijente i za svu pomoć koju su dali Republici Srpskoj u zaštitnoj opremi i materijalu i sve što čini za nas. Nakon posjete UKC-u predviđen je obilazak višenamjenskog objekta u naselju Petrićevac u Banja Luci, u okviru koga su vrtić, dom zdravlja i mjesna zajednica za čiju izgradnju je Srbija izdvojila 800.000 evra. Tu je ambulanta gdje će biti pružena primarna zdravstvena zaštita, tu je vrtić za preko 100 novih polaznika, odnosno mališana, tu je mjesna zajednica koja će biti za potrebe svih građana. Dobijemo jedan mali centar Petrićevca na lokaciji na kojoj se nalazi i osnovna škola i crkva i spomenik, tako da ta mjesna zajednica gradska dobija praktično jednu malu urbanu cjelinu na kojoj su svi društveni sadržaji. Zvanični sastanak predsjednika Srbije, Srpske i srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine biće održan u vladi, nakon čega će obići srpsko-ruski hram u izgradnji.